Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Od utorka se traga za dvogodišnjom Dankom Ilić koja je nestala u Banjskom polju kod Bora. Dva specijalistička tima za spasavanje iz ruševina iz Beograda i Novog Sada sektora za vanredne situacije MUP-a započeli su detaljnu pretragu terena oko kuće ispred koje je nestala devojčica. Timove čini 18 vatrogasaca spasilaca sa 5 terenskih vozila i spasilačkim psom, saopštio je danas MUP. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova kontinuirano preduzimaju sve mere i radnje na pronalasku devojčice i utvrđivanju svih činjenica i okolnosti njenog nestanka. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić sinoć je bio u Boru kako bi obišao pripadnike MUP-a koji rade na terenu u potrazi za nestalom devojčicom. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić pozdravila je danas odluku opozicije da dođe na kolegijum koji je sazvala u Skupštini Srbije i istakla da je ona uvek za dijalog. Odgovarajući na pitanje novinara da su predstavnici opozicije najavili da će doći na kolegijum i da će tražiti zajedničku komisiju koja bi nadzirala biračke spiskove, Brnabić je rekla da iskreno i otvoreno poziva opoziciju da dođe i da razgovaraju na sve teme koje se tiču izbornih uslova, ali u jednoj, kako je rekla, normalnoj atmosferi. U Višem sudu u Beogradu održano je pripremno ročište u parničnom postupku protiv oca, majke i dečaka koji je 3. maja prošle godine u školi Vladislav Ribnikar ubio 9 učenika i čuvara te škole. Ovu parnicu podnio je dečak J.D. koji je ranjen u pucnjavi, odnosno njegovi roditelji kao zakonski zastupnici, i to za naknadu štete usled fizičkog i psihičkog bola i pretrpljenog straha. Sljedeće pripremno ročište zakazano je za 31. maja. Advokatica porodice Kecmanović Marina Ivelja ponovila je pred novinarima da smatra da je suludo što se vodi toliko parničnih postupaka. Dodala je da nakon idućeg pripremnog ročišta će biti saslušani roditelji KK. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici sankcionisali su četvoricu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola, petoricu pod dejstvom narkotika i dvojicu bez vozačke dozvole. Patrola je u Staroj Pazovi zaustavila 54-godišnjeg vozača Fijata sa 1,94 promila alkohola, 27-godišnjeg vozača Fijata pod uticajem kanabisa i 28-godišnjaka koji je vozio golf pod dejstvom amfetamina. Ovim vozačima određeno je zadržavanje i protiv njih su podnete prekršajne prijave. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. U narednih 7 dana litar evrodizela za maloprodaju koštaće 203 dinara, dok će cena bezolovnog benzina biti 190 dinara po litru. U odnosu na cene prethodne nedelje, dizel je skuplji 2 dinara, a benzin za 3. Danas je u hotelu River Inn u Starim Banovcima održana 55. po redu manifestacija Izbor za najboljeg sportistu godine. Opština Stara Pazova, Sportski savez i radiotelevizija Stara Pazova su izabrali najbolje sportiste i kolektive za 2023. godinu. Nagrada za životno delo pripala je Jaroslavu Balaš-Gjeri. Sa svojih 17 godina, davne 1970. položio je ispit za privremenog fudbalskog sudiju. Nakon 2 godine staža stekao je zvanje sudije 1972. godine i njegova karijera traje pune 53 godine. Kada je prošle godine napunio 70, po propisima prestaje aktivnost u strukovnoj organizaciji fudbalskih sudija. Međutim, on je i dalje u fudbalu, a predsednik je Skupštine fudbalskog kluba Jedinstvo. Nada sporta je Nina Grujić, članica tekvondo kluba Imperiju. Najbolji sudija je Anđelka Šavija, najbolji sportski radnik Tomislav Crljen, a najbolji trener Jovo Caković. Najbolji sportista koji se takmiči van teritorije opštine je Dejan Majstorović. U ekipnoj kategoriji na 3. mestu najbolje ekipe našao se karate klub Mladost iz Nove Pazove. Drugo mesto zauzeo je ženski rukometni klub Mladost, dok je prvo mesto pripalo odbojkaškom klubu Jedinstvo. U pojedinačnoj kategoriji najboljih sportista na 3. mestu našla se Aleksandra Mužević, koja nastupa za ženski košarkaški klub Orlovi iz Banja
Banja Luke, a ponikla je u ženskom košarkaškom klubu Stara Pazova. Drugo mesto pripalo je bodybuilderu Nikoli Zlatoviću, dvostrukom prvaku Srbije, koji je odbranio titulu osvojenu 2022. a pored te osvojio je i bronzu na Balkanskom prvenstvu. Titulu najboljeg sportiste odnela je kapitan odbojkaškog kluba Jedinstva Milica Medved. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Novog Sada sutra organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti organizovana u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u periodu od 9 do 13 časova. Tokom vikenda koji je pred nama, u noći između subote i nedelje, počeće letnje računanje vremena i tada ćemo 31. marta u 2 časovnike pomeriti 1 sat unapred na 3 i imat ćemo sat manje za spavanje. I tako će biti sve do 28. oktobra, kada nas čeka vraćanje na zimsko računanje vremena. U okviru 20. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, Podunavac sutra gostuje u Kuli gdje će igrati protiv Hajduka 1912. Jedinstvo dočekuje Dinamo 1945 iz Pančeva. Omladinac dočekuje Tisu iz Adorijana u nedelju. Utakmica Omladinca počinje u 11, a Podunavac i Jedinstvo igraju od 15 časova. U okviru 20. kola Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički sutra u Novoj Pazovi igra protiv Slobode iz Donjeg Tovarnika. U nedelju Jadran gostuje u Temerinu, dok Dunav dočekuje Slaviju iz Novog Sada. Jadran i Radnički igraju od 15 časova, a Dunav igra u 16. U okviru 20. kola Sremske lige Sremac gostuje u subotu Irigu, gdje će igrati protiv Radničkog, a ova utakmica počinje u 16 časova. U Srbiji će temperature do ponedeljka imati letnje vrednosti do 30 stepeni. Sutra pretežno i veoma toplo, vetar slab i umeren južnih smerova. Tokom dana u Košovskom području i na planinama u pojačanju. Najniža temperatura od 7 do 16, a najviše od 26 do 30 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.